Donacija automobila opštine Čajetina Domu zdravlja u ovom mestu samo je nastavak dugogodišnje uspešne saradnje lokalne samouprave i ove zdravstvene ustanove. Vozilo Dacia Stepway, čija je vrednost 1.187.000 dinara, koristit će se za potrebe službe kućne nege. Opština Čajetina nastavlja da pomaže i da ulaže u infrastrukturu, da ulaže u poboljšanje kvaliteta i nivoa usluge doma zdravlja, tako da i ovaj auto će sigurno doprineti lakšem funkcionisanju, a i sigurno da ta lica koja žive u brdsko-planinskom području i koja su udaljena od samog centra Čajetine, da eto budu što bliže na ovaj način i da im bude dostupnija ta usluga koju naš dom zdravlja ovdje u Čajetini pruža. Pre svega da se zahvalim donatoru u opštini Čajetina koja je ove godine iz svog budžeta izdvojila sredstva za kupovinu ovog putničkog automobila koji će nama služiti u svrhe za službu kućnog lečenja i nege. Ono što bih ja naglasila je da prošlo vozilo koje je upotrebi bilo od 2011. godine je prešlo 310.000 km. I da naše vredne sestre iz kućne nege, kojih imamo tri, dnevno prelaze i do 300 km. I sad na ovakvom terenu i po kiši i po snegu, one i po ne baš uvek pristupačnom terenu uspeju da stignu do svakog pacijenta kome je takva pomoć neophodna. I zbog toga, htjela sam da naglasim zbog čega je ovakva donacija za nas značajna. Direktorka Doma zdrave ističe da je opština Čajetina iz budžeta izdvojila dodatna sredstva za angažovanje medicinskog osoblja za vreme turističke sezone i prevoz pacijenata na dijalizu. Inače, za socijalna davanja iz budžeta opštine Čajetina godišnje se izdvaja oko 60 miliona dinara. Mi gledamo ovdje da pomognemo našim stanovnicima i da popravimo nivo kvalitet života i da dobro sarađujemo sa kompletnim osobljem koje ovdje radi u Domu zdravlja i u svim državnim institucijama. Tu stvarno ne pravimo razliku, za razliku od republičkog nivoa gdje smo sankcionisani, gdje god to može i gdje god po njima postoji razloga. Ja mislim da to nije dobro i da će ovo što mi radimo samo doneti dobre rezultate, a ovo što oni rade da će im se vrlo brzo obiti o glavu. Stamatović kaže da je ovo jedan od brojnih automobila koje je lokalna samouprava donirala prethodnih godina kako za potrebe Doma zdravlja, tako i drugih državnih institucija koje rade na teritoriji opštine Čajetina.